Bomba iz Torina. Juventus naciljao zvezdinog bisera, Vlahović i Kostić dobijaju društvo. Fantastične partije Jovana Mijatovića, napadača Crvene zvezde, ove jeseni nisu prošle nezapaženo. Skauti Juventusa zapazili su mladog napadača, a list Gazeta dello Sport donosi informaciju da je Jovan Mijatović igrač za kojeg je klub iz Torina spreman da izdvoji veliki novac. Zemljak Dušana Vlahovića igra za Zvezdu, ima samo 18 godina, ali je već igrao i u Ligi šampiona i to su primetili u Juventusu, gdje su mladi napadači dobijali šansu, piše Gazeta. Prema specijalizovanom sajtu Transfermarkt, Mijatovićeva vrednost je 1.800.000 evra. Ove sezone je u Ligi šampiona upisao 3 meča, dok je u Superligi na 10 utakmica 4 puta zatresao mrežu. Imao je Jovan Mijatović 2 fantastične šanse u meču protiv Young Boysa, međutim nije zatresao mrežu u Švajcarskoj. Mladi napadač sanjaće Bern i tu noć novembra, jer je mogao da se proslavi. Pre mjesec dana i ruski Zenit pokazao je interesovanje za mladog napadača Crvene zvezde. Jovan Mijatović zadužio je dres sa brojem 9 koji je prethodno nosio Milan Pavkov. Posle oporavka od virusa korona, zvanično je promovisan u prvotimca tokom oktobra meseca. Debitovao je na susretu 4. kola Lige Evrope protiv Ferencvaroša u Budimpešti. Tada je na terenu zamenio Gelora Kangu. Time je postao 5. najmlađi debitant u istoriji Crvene zvezde na evropskim susretima. Ove sezone dao je 7 golova, od toga 4 u Superligi, a 2 su bila odlučujuća za pobjedu Crvene zvezde protiv Javora na Marakani i Železničara u Pančevu.